Na početku građevinske sezone završeno je uređenje Miđorske ulice. Ulice u selu Gradašnica i asfaltirana je Dobrodolska ulica. Asfaltiranje sledi i u selu Krupac posle zamene vodovodne mreže. Reč je o uređenju trotoara u ulici Lava Tolstoja. To je investicija od prošle godine koja je započeta pa raskinut ugovor. Izvođač koji je sada dobio posao je firma Kubik Trans. Očekujemo vrlo brzo da radovi možda čak i ove nedelje krenu. Dakle, u tom dijelu radi se, dakle, potez od, da kažemo, ambulante doma zdravlja do negde u visini marketa Rod, do tu smo prilike stali prošle godine. Također će se uređivati trotoar u ulici Mite Gage, dakle, potez od Malog mosta pa prema Bovljaku. Što se tiče sela, iz ovih redovnih investicija radit ćemo jednu ulicu u selu Blato i početak investicije uređenja puta ka selu Vlasi, dakle, od regionalnog puta prema selu, da taj prvi deo će se uređivati ove godine, a očekuje nas i ulica Lužnička u naselju Rogoz, takođe investicija koja je bila na repertoaru, takođe, prošle godine, ali javna nabavka nije uspela. Ove godine je ponovljena, izvođač koji je izabran jeste firma Tresi, kažem, tamo će se uređivati taj deo ulice, u pitanju je, dakle, potpuno nova ulica sa svom infrastrukturom. Tokom ove građevinske sezone biće uređen prostor između stambenih zgrada u naselju Senjak. U toku je i redovno održavanje puteva. Biće asfaltiran krak ulice u naselju Nova bolnica, a asfalt dobijaju i sela Gradište i Mali Jovanovac, kao i deo puta ka selu Rudinje. U gradu će se raditi ulice Ratarska, Milovana Glišića, Revolucionarnih sindikata i ulica Đure Jakšića, kaže Svilarov. U toku je i uređenje fasada zgrada u Dragoševoj ulici. Ovo je, da kažem, investicija iz tog posebnog programa gradskog za energetsku efikasnost. Inače, ta sredstva su obezbedjena prošle godine u budžetu grada, pa su prenešena realizacija za ovu godinu. Ti radovi za sada ne teku baš dobrom dinamikom, ali imamo obećanje izvođača da će to biti ubrzano, da će, kao što smo prilike i planirali, do početka naredne grejne sezone ti radovi biti gotovi. A za ovu godinu takođe je grad u budžetu planirao sredstva za te namene. Očekujemo vrlo brzo raspisivanje konkursa za stambene zajednice iz tog ovogodišnjeg fonda i verovatno će odziv takođe biti veliki kao što je bio i do sada. Mi smo inače već odradili, pored ove zgrade koje su završene, još nekih 7-8 projekata za neke druge stambene zajednice. Takođe, trenutno imamo interesovanje, radimo projekte za još nekoliko i očekujemo zaista da svi oni budu spremni za novi konkurs i da se sa ovom dinamikom nastavi i u ove i narednih godina. Zainteresovanim građanima do 28. jula u prostorijama javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta u Odeljenju za urbanizam i na sajtu grada Pirota dostupan je na uvid prostorni plan grada. Javna prezentacija ovog krovnog dokumenta zakazana je za 17. jul.